spominje imam Zehebi u svom dijelu Siri, spominje imam Subki u Tabakatu Šafija al-Kubra, također al-Hatib al-Bagdadi u svojoj povijesti, grada Bagdada. Kaže, izišla su četverica Muhammeda na put. Četverica učenjaka, zovu se, svaki zove Muhammed od njih. To su bili Muhammed ibn Jarir Taber, je u Džafar. On je umro 310. hidžreske godine. I izišao je sa njima, sa njim, Muhammed ibn Ishak ibn Huzeime. On je umro 311. I izišao je Muhammed ibn Nasr el-Mervozi. On je umro 294. I izišao je Muhammed ibn Harun al-Ruvijani. On je umro 307. Četiri Muhammeda izišla na put. Na put. Otišli su da stječu nauku. Pa su došli u Egipat, pa su ostali bez ičega. U Misir. Pa su ostali bez ičega. Pa su kazali jedno veće, hajmo, kaže, baciti kocku. Na koga padne, neka ide, neka nam nađe hranu. Neka se snađe. Na koga padne. Pa su okrenuli kocku, pa je pala kocka na Ibn Huzeimu. Pa je Ibn Huzeime rekao, kaže, pustite me, kaže, da klanjam. Pa je stao i klanjao dva rekiata, oduljio, klanja, ovi čekaju. Kad dolazi konjanik i kuca na vrata, kaže, ko je Muhammed ibn Džafar Taberi? Kaže, ja. Izvadi kesu, platnenu, u njoj 50 dinara, 500 dirhama, kaže, uzmi. Kaže, ko je Muhammed ibn Nasr al-Marwazi? Kaže, ja. Kaže, i tebi 50. Ko je Muhammed ibn Harun Ruvijani? Kaže, i tebi 50. Kaže, ko je Muhammed ibn Huzeime? Muhammed ibn Ishak ibn Huzeime. A onaj kaže, tamo što klanja? Pa je sačekao da završi. Kad je završio, kaže, evo i tebi, kaže, 50 dinara. Kaže, a dobro, šta je to? Možemo znati šta je? Kaže, danas je, kaže, vladar ovog područja, kaže, legao da spava. Pa je, kaže, usnio u podne da mu glasni kaže, ti imaš, kaže, četiri Muhammeda u svojoj zemlji koji su, kaže, ogladnili. A ti, kaže, spavaš? Pa je ustao i napunio im kese sa zlatnicima i poslao im, rahimehumullahu ta'ala.